Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da će Srbija nastaviti pregovore sa Prištinom, jer je to važno ne samo za ekonomski razvoj regiona, već i za budućnost srpsko-albanskih odnosa. Albanski premijer Edi Rama kaže da je njegov stav nepromenjen i da Srbija što pre treba da prizna nezavisnost Kosova. Dvojica premijera saglasna su da je budućnost zemalja Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji. Učestvujući na debati o budućnosti albansko-srpskih odnosa na Beogradskom bezbednosnom forumu, Vučić je istakao da Srbija neće prekinuti dijalog sa Prištinom, iako izgleda da smo završili u ćorsokaku. Edi Rama je ponovio da je Kosovo pitanje po kojem se ne slaže sa Vučićem. Moj stav je da Srbija što pre treba da prizna Kosovo, jer će biti bolje za sve. Postoji proces koji podržavam, a to je dijalog. Dijalog je važno sredstvo, rekao je Rama. Članstvo u NATO nije tema o kojoj su raspravljali državni organi Srbije, niti alijansa očekuje takvu odluku, izjavio je danas ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. On je na sesiji ovogodišnjeg Beogradskog bezbednosnog foruma posvećenoj desetogodišnjici članstva Srbije u NATO programa Partnerstvo za mir ukazao da je vlast često meta kritike u zemlji po tom pitanju. Prema njegovim rečima, kritike s jedne strane stižu od onih koji smatraju da se Srbija previše približila NATO, a sa druge strane od onih koji misle da se ne približava dovoljno. Pomoćnik generalnog sekretara NATO James Apturaj je istakao da NATO nema nikakav tajni plan o članstvu Srbije, već sa njom želi samo partnerski odnos. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za SK 28-godišnjeg zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ugrožavanje sigurnosti. On se tereti da je upućivao pretnje pojedinim sugrađanima. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti saslušan u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Sutra zbog elektromontažnih radova u Novoj Pazovi u vremenu od 9 do 14 časova bez električne energije ostaće sljedeće trafostanice: Svetozara Markovića, Njegoševa, Branka Radičevića, Branka Radičevića 2, Veljka Smiljevića, Vasiljević, Dinara Plast, Železnička stanica, Vojvodić, Vuka Karadžića i Mojić. Opština Stara Pazova po osnovu konkursa koji traju do kraja oktobra plasiraće 5 miliona dinara bespovratnih sredstava u pčelarstvo, stočarstvo, voćarstvo, vinogradarstvo i povrtarstvo. Registrovana aktivna poljoprivredna gazdinstva koja su izmirila poreske obaveze prema opštini Stara Pazova mogu da do 31. oktobra konkurišu za bespovratna sredstva za pčelarstvo u ukupnom iznosu 300.000 dinara, za pokriće troškova prvog osemenjivanja goveda 200.000 i za investicije u sektoru voće, grožđe i povrće, uključujući pečurke i cveće, 4,5 miliona dinara, kaže Dragana Stojanović, načelnica Odeljenja za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo opštine Stara Pazova. Također, opština iz budžeta finansira besplatnu analizu zemljišta, a poljoprivredni proizvođači treba samo da uzorke zemlje donesu u mesne zajednice i tamo popune obrazac o zemljištu sa koga su uzorci. Berba kukuruza je pri kraju. Prinosi su oko 10 tona po hektaru. Vlažnost zrna se kreće između 15% i 17%. Cena je uvek najniža tokom same berbe svake poljoprivredne kulture. Kukuruz se trenutno otkupljuje za oko 14,5 dinara kilogram, tako da sada prodaju samo oni koji moraju, ostali čekaju bolju cenu. Pre nekoliko dana počeo je i optimalan rok za jesenju setvu. Poslednja kiša je pala u pravi čas, kažu poljoprivrednici, jer je zemljište bilo teško obradivo. Prema njihovim merenjima, juče je palo oko 27 litara kiše po metru kvadratnom. Od 9. oktobra do sutra u Srbiji se održava vežba BARS 2016, koja predstavlja srpsko-rusku taktičku vežbu u kojoj učestvuje 19 pripadnika vazdušno-kosmičkih snaga Ruske federacije i dve eskadrile ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane Vojske Srbije. Vežba BARS 2016 je nastavak saradnje koja traje dve godine kada je počelo planiranje o saradnji srpskog vazduhoplovstva i vazdušno-kosmičkih snaga Rusije. Prošle godine je grupa srpskih pilota bila u Rusiji,
a sada su piloti i predavači iz Rusije došli u Srbiju, objasnio je pukovnik Brane Krnjajić, rukovodilac vežbe. Osim razmene iskustva u letačkoj obuci, taktikama i procedurama i jačanju međusobnog poverenja i saradnje, najvažniji aspekt vežbe za pripadnike Vojske Srbije je unapređenje operativnih sposobnosti za učešće u multinacionalnim operacijama. Iz Rusije su došli piloti koji su vežbali i prošle godine, a ovogodišnja tema je proširena na izbacivanje padobranaca i spasavanje, naglasio je na konferenciji za novinare na aerodromu u Batajnici pukovnik Surikov Konstantin Jurjević, zamenik rukovodioca vežbe. U upotrebi su i dva nova helikoptera Mi-17B5. Američki kant autor Bob Dylan, dobitnik je Nobelove nagrade za književnost za 2016. godinu, saopštila je danas Švedska kraljevska akademija nauka u Stokholmu. U obrazloženju akademije se navodi da je Dylanu nagrada dodeljena zbog stvaranja novog poetskog izražaja u okviru izvanredne američke pesničke tradicije, prenose agencije. Sutra jutro hladno, ponegde tmurno i maglovito, a očekuje se i nešto više oblačnosti, naročito na severu. Tokom dana očekuje se pretežno sunčano i osetno toplije. Maksimalna temperatura 18 stepeni. Poštovani gledalci, toliko za današnje izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i doviđenja.